Genocid u Srebrenici nije stvar bilo čijeg mišljenja, to je istorijska činjenica. Genocid koji je presuđen na međunarodnim i domaćim sudovima, a presude se naravno moraju poštovati i izvršavati. Mi ćemo naravno pamtiti i prenositi istinu o genocidu u Srebrenici i nikada nećemo oprostiti onima koji su planirali i izvršili taj genocid i svakako ne onima koji ga i dalje negiraju ili koji slave i veličaju ratne zločince. Prije par godina visoki predstavnik je donio zakon o zabrani negiranja genocida. Nažalost, u posljednje dvije godine skoro niti jedan slučaj nije pokrenut pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine, tako da očekujemo da ili tužilaštvo radi svoj posao, ili da visoki predstavnik Schmidt izvrši dopune postojećeg zakona, ako je to potrebno, radi kvalitetnijeg pravnog osnova, kako bi svi oni koji na bilo koji način negiraju genocid bili i krivično gonjeni i kažnjeni u skladu sa tim zakonom. Dakle, genocid u Srebrenici niti ćemo zaboraviti mi, niti međunarodna zajednica. Od nje očekujem da 11. juli proglasi Međunarodnim danom sjećanja na genocid u Srebrenici.